Dečić se vratio na pobjednički put u Golubovcima, slavio je protiv ZT 2-1 i tako domaćina u prolječnom dilu ostavio i dalje bez trijumfa. Dečić je ponovno pobjedio Zetu na Trešnici u septembru, je bilo 2-0, večeras 2-1, potpuno zasluženo. Tuzani su bili bolji rivali. Prvi su zaprijetili u 8. minutu preko Adrovića, onda i poveli u 10. Pešukić je započeo akciju, uputio loptu ka Vuljaju koji je inteligentno propustio kroz noge, a Rudović je majstorski to završio, upisao 4. prvenstveni gol. U 16. minutu nakon greške defanzivca Zeljkovića, prva prilika za Zećane, Orlandić je bio u šansi, međutim sjajno reagovao golman Velimirović. U 18. smo vidjeli odličan slobodnjak Rudovića i veoma dobru intervenciju golmana Akovića. U 31. minutu ponovo su Tuzani zaprijetili, pokušao je tući glavom, a u 36. još jedan dobar potez Pešukića, dribling, šut lijevom nogom preko gola. U 41. druga prilika za Zetu u prvom poluvremenu, glavom je šutirao mladi Lambulić, ali osujetio je to golman Dečića. U drugom poluvremenu na prvu šansu čekali smo do 54. minuta. Kalezić je bio u šansi, međutim njegov šut odbranio je Velimirović. U prilici je bio Rudović, prošao je golmana, šutirao je, ali se Simović postavio i spriječio Tuzane da udvostruče prednost. 3 minuta kasnije šansa na drugoj strani. Burzanović je bio u prilici, ali Velimirović je pravovremenim istrčavanjem spriječio rezervistu Zete da poravna rezultat. Potom je u velikoj šansi bio Adrović, sjajna je bila ta akcija ekipe Dečića, međutim, još jednom odlična intervencija golmana Akovića. U 71. minutu u igru ulazi Camaj i u prvom kontaktu sa loptom nakon dubinske lopte Nikolića uspio da zatrese mrežu, da poveća na 2-0 i upiše 8. prvenstveni gol. U 80. minutu nepotreban penal pravi Božanović, folirao je rezervistu Krstovića, Milojko siguran sa bile tačke, smanjio na 2-1 i upisuje 4. prvenstveni gol. Pritisak Zete u posljednjih 10 minuta nije urodio plodom, probali su Kalezić u 84. i Burzanović u 87. minutu sa distance, ali lopta nije išla u okvir gola. Ostalo je 2-1 za ekipu Dečića koja je potpuno zasluženo stigla do nove prvenstvene pobjede. Znamo šta Zeta znači crnogorskom fudbalu. Je ona maltene ikona tu i samim tim mi nismo još onaj u tom vrhu gdje nas neki stavljaju i bez veze nas pritišću. Znači možda najbolje prvo po vrijeme od kad smo zajedno, znači od posjeda lopte, od posjeda lopte protivnika, možda dvije individualne greške, prvo po vrijeme govorim, onaj gdje stvarno su momci odigrali i trkački i igrački na zavidnom nivou, nagradimo se golom, drugo po vrijeme mi smo znali da Zeta mora doći, jer gubi. I otva trebamo ranije utakmicu da završimo. Imamo 3-4 situacije, 2-1 u prazan gol, 3-1 i onaj, i eto potrefi nas se da pogodimo s izmjenom, dečko uđe i prvi kontakt s loptom zabije gol. I onaj, i poslije napravimo sami sebi problem zbog onaj garderobe, moramo vaditi igrača, malo konfuzija se tu stvori, ali mislim kad sve podvučeš da je vrlo zaslužena utakmica, jedna muška igra i s jedne i s druge strane. Kažem opet, mislim da je presudno bilo ulazak u utakmicu, postavljena igra na datog protivnika i normalno gdje su igrači prenijeli ono sve što smo radili. Mislim da smo loše ušli u utakmicu još jednom i prošli put smo loše ušli u utakmicu, sada je ponovo. Drugo poluvrijeme smo reagovali, ali sve u svemu zaslužena pobjeda Dečića, jer kad napravite na jednu utakmici više greški i oni protivnik to iskoristi, onda ste u teškoj poziciji, onda ste u poziciji stalno da jurite rezultat. Međutim, mi nismo na našem nivou od prvog kola. Prvu utakmicu smo dobro odigrali, druga i treća utakmicu smo slabo, to je ispod svakog nivoa i to nije Zet. Prema tome, ja znam da igrači rade odlično, da mnogo toga treba da promenimo. Na nama je da sagledamo stvari, da analiziramo gdje pravimo greške. Već smo vidjeli protiv Rudara. Mislim da ih dobro nismo shvatili. Krajnje je vrijeme da shvatimo ozbiljno i da izađemo na jedan put koji pripada Zeti.